Sinoć je u bašti kulturnog centra održano još jedno ramazansko veče koje je organizovala nevladina organizacija Sveti Jonik u saradnji sa kulturnim centrom Novi Pazar. Tema večeri bila je islamska etika kao modul ponašanja u savremenom svetu. Govoreći o ovom pitanju, magistar Muhamed Efendija Demirović naglasio je da su moral i etika u islamu neiscrpne teme. Etika je prije svega osjećanje. Etika su unutrašnja stanja kod insana. I zbog toga to je u stvari praktični smisao islama. Učešće u programu održanom u bašti kulturnog centra uzeo je i Izet Ljajić, koji je na ovom druženju podelio još jednu od njegovih pesama posvećenu mesecu Ramazanu. Ramazan je mjesec ibadeta, mjesec sreće, Allah nam ga dao, pa kad prođe mjesec Ramazana, bude nama svima mnogo žao. Ramazan je mjesec opraštanja, ništa ljepše na svijetu nema, pogotovo sabahom na sufur i u akşam kad se juftar sprema. Veliki broj Novopazaraca zainteresovanih da čuju predavanje magistra Muhameda Efendije Demirovića uživo je sinoć i uz ilahije koje su izveli članovi hora Gazi Isabega.